Povodom Dana srpskog jedinstva, zastave i slobode u Istorijskom arhivu Užice otvorena je izložba profesor dr. Vujica Jevđević, hidrolog svetskog glasa. Autor izložbe je Olivera Ćosovića, organizator Savez inženjera tehničara Srbije, Udruženja inženjera Polimlja i Istorijski arhiv Užice. Vujica Jevđević, rođeni Pribojac posle Milutina Milankovića, u svetu je najpoznatiji građevinski inženjer. Ustanovljen pre dve godine praznik srpskog jedinstva, zastave i slobode, od ove godine izložbama o znamenitim ličnostima i srpske istorije obeležavaće se i u Istorijskom arhivu Užice. Podsjetit ću vas da Istorijski arhiv Užice svake godine do sada redovno obeležava određene značajne datume iz prošlosti države i neke datume vezano za prošlost samog arhiva. To su Dan državnosti Sretenje, Dan arhiva 24. april i Dan grada i u okviru Slovenskog pozorišnog festivala u pratećem programu uvek upriličujemo određenu izložbu. Evo, do ove godine obeležavamo i Dan srpskog jedinstva, zastave i slobode. Podsjetit ću vas da je praznik ustanovljen 2020. godine i prošle godine smo doneli odluku da počnemo da ga redovno obeležavamo ove godine na taj način što ćemo u saradnji sa Udruženjem inženjera i tehničara Srbije i Udruženjem inženjera Polimlja ovde otvoriti izložbu o našem istaknutom sugrađaninu, kad kažem sugrađaninu, mislim na šire, na Zlatiborski okrug, profesoru doktoru Vujici Jevđeviću. Svi oni koji budu pogledali izložbu i saslušali naše goste iz Beograda i Prijepolja, shvatit će da se radi i o jednoj ličnosti koja zasigurno, odnosno čime i zasigurno sija ponosom pored te srpske trobojke. Dan srpskog jedinstva, slobode i nacionalne zastave je praznik identiteta koji jasno govori ko smo, odakle dolazimo i gde idemo. To je praznik u kojem se sjedinjuju jezik, kultura, tradicija, vera, ali vrednost celog društva koji čine jednu državu civilizovanom, uređenom, sposobnom da pamti, ali i da zna zašto i šta joj je činiti. Srbija danas može se osvrnuti unatrag i prepoznati u prošlosti imena koja su obasjala i s ponosom mogu biti upisana pod srpskom trobojkom. Život i rad inženjera Vujice Jevđevića, našeg zemljaka i svetskog građanina zasigurno su u registru svetlih srpskih imena. U Savezu inženjera tehničara Srbije smatraju da je veliko otkrovenje ne samo za užički kraj, već i za celu Srbiju osvetliti lik i delo Vujice Jevđevića, koji u svetskim okvirima, o čemu šira javnost malo zna, slovi za sam vrh nauka o vodama i hidroenergetike. Lik i delo čoveka koji je svojim naučnim stvaralaštvom u brojnim oblastima hidrotehnike obeležio u svetu drugu polovinu 20. veka. Mi umemo da preterujemo često, ali verujte, kada je profesor Vujica Jevđević u pitanju, ovo je sve poprilično skromno. Bio je veliki vizionar, utirao je nove pravce u svetskoj nauci i tako postao jedan od najcitiranijih svetskih naučnika u oblasti voda. Danas jedan od kriterijuma za vrednovanje naučnika je broj citata. Profesor doktor Vujica Jevđević je apsolutni rekorder ne samo u hidrotehnici i hidroenergetici sa brojem citata u svetskim okvirima. U Srpskoj akademiji nauka i umetnosti Vujica Jevđević 1955. godine odbranio je doktorsku disertaciju metodi izučavanja vodnih snaga i tako postao prvi doktor tehničkih nauka u Srbiji iz oblasti vodoprivrede i hidrotehnike. Komisijom, pregledom, ocenu disertacije predsedavao je akademik Milutin Milanković. Metode analiza hidroenergetskih potencijala koje je profesor Jevđević razradio vremenom su postale odomaćene u svetskoj praksi. Kao svetski afirmisan ekspert, 1958. godine prelazi u Sjedinjene Američke Države, a već 1960. godine izabran je za redovnog profesora i rukovodioca istraživačkog i poslediplomskog programa za hidrologiju i vodoprivredu na Građevinskom fakultetu Univerziteta države Kolorado u Fort Collinsu.
koji je zahvaljujući samom profesoru Jevđeviću postao najpoznatija svetska visoka škola hidrotehnike, na koju su sa svih strana sveta dolazili doktoranti, kako je moj prethodni generalni sekretar već istakao, gde je doktoriralo 55 doktoranata iz te oblasti. Od 79. do 87. godine radi kao profesor, istraživač i direktor Vodoprivrednog instituta George Washington i tesno sarađujući dalje sa univerzitetom u Fort Collinsu. Kao profesor, predavač i istraživač, Vujica Jevđević bio je angažovan u preko 60 zemalja sveta. Kao prvi dobio je tek ustanovljenu nagradu Američkog udruženja građevinskih inženjera za naučna dostignuća u oblasti vodoprivrede. Prvi je nosilac izuzetno cenjene nagrade Međunarodne organizacije za vodne resurse. Jedan je od prvih nosilaca nagrade TISON Međunarodnog društva za hidrološka istraživanja. Prvi je dobitnik nagrade Univerziteta države Kolorado. Profesor Jevđević ostavio je dubok trag i dao naučne doprinose u čitavom nizu nauka o vodama, od baznih nauka kao što je hidrologija i hidraulika, posebno hidraulika objekata, pa do niza primenjenih grana kao što su hidrotehničke građevine, hidroenergetika, vodoprivrede itd. Svojim vizionarskim radom doprineo je stvaranju nekih posebnih oblasti u hidrologiji, statističke, stohastičke, zaštita okoline, komparativne metode, hidrologija kvaliteta voda, hidrologija ekosistema itd. I u svim tim oblastima ostvario je najviše naučne domete, tako da su sada njegove metode analiza fenomena poplava i suša opšte prihvaćene u svetu. Uporedo sa naučnim radom, profesor Jevđević je učestvovao u rešavanju najdelikatnijih konkretnih problema hidrotehničke prakse, u čemu svedoče brojna ostvarenja u našoj zemlji i u svetu. Iz njegovog života, brižljivo vođenih zapisa, gde se vidi bukvalno svaki dan u svom dnevniku rada, u minute, gde je išao, gde je bio, gde je držao predavanje, bio je prisutan u preko 60 zemalja sveta, kao što sam istakao, gde ćete videti ovde na ovoj karti koja je objavljena u ovoj izložbi. Profesor Jevđević smatra se jednim od najboljih poznavalaca problema formiranja akumulacije u krastu. Najveće doprinose na nacionalnom međunarodnom planu profesor je ostvario u oblasti hidrologije. On je otvorio put nastavi hidrologije na Građevinskom fakultetu. Prvi je profesor na ovom predmetu, napisao je prvi udžbenik iz tog predmeta i na velika vrata je uveo jugoslovensku hidrologiju u svetske vode. Glavni doprinos i pomak u svetskoj nauci profesor Jevđević je učinio na planu razvoja i uvođenja stohastičkih metoda u hidrološkim analizama i njihove primjene u vodoprivredi. Profesor dr. Vujica Jevđević u Srbiji prvi je doktor hidrotehnike, prvi profesor hidrologije, prvi profesor korišćenja vodnih snaga, autor prve knjige iz hidrologije, autor prve knjige o vodnim snagama Jugoslavije, autor prvog članka o vodoprivredi, projektant prve nasute brane u Jugoslaviji. Izložba profesor dr. Vujica Jevđević, hidrolog svetskog glasa, u Istorijskom arhivu Užice biće otvorena do 9. oktobra.